Svake godine tradicionalno na završetku školske godine mi pravimo jedan prijem najuspešnijih učenika i nastavnika u nastavničkoj kancelariji, rezimiramo sve rezultate tokom godine i najuspešnije učenike nagrađujemo knjigama i priznanjima. Uz normalno jedan prigodan koktel i zahvalnost svim učenicima i nastavnicima. I ove godine bilo je dosta učenika koji su krenuli na školskim takmičenjima, 641, na okružnim je bilo 241, na republičkom je završilo 14 učenika, ako pridodamo 60 učesnika koji su bili sportisti na olimpijadi, jedna brojka od 70-80 učenika na završnim najvišim rangovim takmičenja je jedna brojka koja, eto, kazuje da smo i ove godine bili uspješni i možemo biti zadovoljni našim učenicima i nastavnicima kompletno zajedničkim uspehom i radom u školi. Bilo je učenika na završnim takmičenjima iz svih predmeta. Iz srpskog jezika, iz matematike, fizike, hemije, istorije, geografije, biologije i informatike i tehničkog, kao i sportista. 22 nastavnika i učitelja je nagrađeno ovom prilikom, ali htio bih da vam kažem da učitelji i učenici trećeg razreda imaju samo opštinsko, a četvrti razred ima okružno takmičenje, tako da su to najviši rangovi njihovih takmičenja. Nagrađujemo prva mesta, prva, druga i treća mesta, kao i neke velike, pod znacima navoda da kažem, uspehe u konkursima koji su organizovani mimo Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali to je mali broj učenika koji je učestvovao na takvim konkursima i njihovi uspesi su veliki. To su prva mesta i želimo i oni da budu u toj grupi nagrađenih učenika. Dobit će priznanja i knjige.